kako bi više hiljada domaćinstva u gradu Zrenjaninu na topao način provjelo zimu, zaslužno je upravo postrojenje javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana. Radio televizija Santos zavirila je upravo u ove pogone gde je inače pristup zabranjen. Kako se pravi toplotna energija, vidjet ćete u narednim minutima. Postrojenje čine dva vrelovodna kotla, ukupno kapaciteta 70 MW, dva puta po 35 MW, sa kombinovanim gorenicima snage do 42 MW, za sagorevanje prirodnog gasa i mazuta i svom pratećem kotlovskom opremom. Vrelovodni kotao je membranski nadpritisni kotao i sastoji se iz membranskog ložišta, konvektivnih membranskih zidova i eksternog zagrejača vode, to jest ekonomajzera. Na čelu kotla ugrađen je potpuni automatski gorionik sa kontinualnom regulacijom za loženje mazuta i prirodnog gasa. Kotlove je proizvela firma Reming, Beočin po licenci nemačkog proizvođača. Sagorevanjem prirodnog gasa oslobađa se toplotna energija koja služi za zagrevanje vode u kotlovima. Cirkulaciju vode kroz vrelovodni sistem obezbeđuju tri cirkulacione pumpe snage 355 kW, kompletan sistem za održavanje pritiska, diktir sistem sa dve diktir pumpe snage 2 puta po 15 kW i dve recirkulacione pumpe snage 2 puta po 55 kW. Cirkulacione pumpe su preko kolektora povezane na povratni cevovod iz mreže daljinskog grejanja. Predviđene su dve radne pumpe i jedna rezervna pumpa. Stepen korisnosti kotlova u radu se kreće između 96 i 97%. Za sad gorenici rade samo na prirodni gas. Gorenici su proizvod firme Oilon iz Finske. Odvod produkata sagorevanja je izveden termoizolacionim kanalima do samonosećih čeličnih dimnjaka visine 35 metara. Na tim kanalima se nalaze i dva ekopaketa. U postrojenju kotlarnice ugrađena je kompletna linija za hemijsku pripremu vode, kapaciteta 35 kubika na sat. Za potrebe snabdevanja linija za HPV vodom izgrađen je i bunar i kompletno opremljen savremenom opremom koja omogućava eksploataciju u količini od 80 kubika na sat vode. Kotlarnica raspolaže sa modernim sistemom za nadzor i upravljanje. Kompletan pogon ima takav sistem merenja, kontrole i regulacije koji omogućuje daljinsku kontrolu i upravljanje sa centralnog nadzornog sistema i potpuno automatski rad kao redovan pogonski režim. Sistem za centralni nadzor i upravljanje bazira se na SCADA aplikaciji, dok se automatski režim pogona obezbeđuje programilnim logičkim kontrolerima sa touch panelima. Godišnja proizvodnja toplotne energije se u prethodnim godinama kretala oko 100.000 MWh godišnje. Poslednjih godina, usled povećanja srednjih spoljašnjih temperatura u toku grejne sezone, povećanje energetske efikasnosti sistema daljinskog grejanja i samih objekata priključenih na sistem, kao i isključenja pojedinih potrošača sa sistema, primetan je neznatan pad proizvedenih količina toplotne energije po godini. Vrelovodni distributivni sistem Gradske toplane snabdeva oko 8.000 stambenih potrošača i oko 300 poslovnih. Dužina trase vrelovodnog distributivnog sistema je oko 34 km, odnosno 68 km cevi. Na sistemu daljinskog grejanja postoji 310 toplotnih postanica, od kojih je u ovom trenutku aktivno 263. Pravljenje toplotne energije je zahtevan proces. Probaćemo da uprostimo i da istaknemo najbitnije. Voda se vadi iz bunara, kojom se puni ili dopunjuje sistem, odakle ide na pripremu. Dodaje se so i druge potrebne materije kako bi kotao imao duži radni vek. Tri pumpe, od kojih dve uvek rade, mogu da prave pritisak do 12 bara, ali optimalno rade na 3,5 bara. Odatle voda ide u kotao na zagrevanje. Također, u njega ide gas iz gasne rampe, kao i vazduh. Kada je hladnija zima, rade oba kotla, dok u aprilu ili kada je toplije vreme, radi samo jedan. Pripremljena toplotna energija distribuira se do krajnjih potrošača kako bi korisnici usluga Gradske toplane proveli zimu u svojim toplim domovima.